Radnički Pirot u nedelju gostuje ekipi Rembasa u Resavici. Susret počinje u 15 časova i deo je 19. kola Srpske lige Istok. Bijeli se pred ovo kolo nalaze na 8. poziciji. U 7. kolu doigravanja za prvu košarkašku ligu Srbije košarkaši Pirota dočekuju sastav Radnika iz Surdulice. Meč će biti igran sutra pred pirotskom publikom, a početak je zakazan za 18 sati. Fudbalerke Jedinstva sutra dočekuju Lavice iz Dubočice. Utakmica 13. kola Prve lige Srbije biće odigrana na gradskom stadionu sa početkom u 15:30. U zoni Istok ekipa Tanas Karajića u subotu gostuje ekipi Sloge, a fudbalski klub Jedinstvo u nedelju dočekuje Dunav iz Prahova. Mečevi će biti odigrani u okviru 18. kola. Tanas Karajić je prvi na tabeli, dok Jedinstvo trenutno zauzima 10. poziciju. Ženski rukometni klub Pirot u 16. kolu Super B rukometne lige Srbije gostuje u Pančevu istoimenoj ekipi. Susret je zakazan za sutra od 17 časova.